Austrijski trio Cordis nastupio je u dvorani Park u okviru 41. dana muzike, donoseći pred publiku eleganciju zvuka odabranih dijela Mozarta, Schuberta, Rimskog, Korsakova. Bilo je to treće koncertno veče Hercegnovskog festivala koji slavi umjetničku muziku, na kojem su se predstavili pijanistkinja Ismedina Kusturica porijeklom iz Hercegnovog, te brati i sestra violinista Otto Zeuner i violončelistkinja Elizabeth Augusten. Kusturica, koja drugi put nastupa u okviru Dana muzike, pohvalila je odličnu organizaciju festivala. Vrlo je raznolik program, ne samo ove godine, svake godine je tako, vrlo interesantan program. Dolaze ljudi sa raznih područja gdje se svira različita vrsta muzike, klasične muzike, i mislim da je to vrlo odličan izbor koji je, naravno, profesor Kraljević svaki put napravi, jer on u dogovoru sa muzičarima dogovori se, i to bude svaki put jako zanimljivo, bude puno novih stvari. Iako imamo generalno dosta žanrova koje kombinujemo sa klasikom, ona je, dodaje Kusturica, temelj muzike. Danas ima jako puno mladih muzičara koji su izvrsni i koji su, ono što se kaže, cool, i na taj način daju klasici taj neki touch koji je vrlo moderan, i da puno više, sve više i više mladih ljudi idu na koncerte upravo iz tog razloga, i mislim da klasika nikad neće prestati biti aktuelna. Čak šta više, mislim da je trenutno sve više i više in. U nastavku Dana muzike u nedjelju 14. jula u dvorani Park od 21:30 bit će upriličen koncert profesora muzičke škole Herceg Novi, pijanistkinje Nivesne Nadović i violončeliste Igora Novaka. Na repertuaru će biti dijela Brahmsa, Gačevića, Glazunova, Rahmanjinova, Šuma. Pokrovitelj Dana muzike su opština Herceg Novi i Ministarstvo kulture i medija Crne Gore, izvršni producent javna ustanova kulture Herceg Fest, a tradicionalni sponzori su turistička organizacija Herceg Novi, hotel Sun Resort, institut Dr. Simo Milošević i cvjećara Mirta.